makar 1 euro podrške koje je vlada opredijelila preko fonda u zajednici sa saradnjom i fondom Abu Dhabi iz Emirata je važno što je prepoznala da kroz domaće privrednike i podršku domaćih privrednika u industrijski razvoj treba ulagati i to je temelj svake stabilne ekonomije pa i države. Mi ćemo se koncentrisati da opravdamo, da ne dođemo u situaciji da ova sredstva iskoristimo na nekav način na koja ne bi bili dobro kako za nas, tako i za našu kompaniju. Želim svim korisnicima i potpisnicima kredita da sredstva upotrijebe u što bržem vremenskom periodu i da sa ovim sredstvima ojačaju svoje kompanije i da u narednom periodu svi zajedno ostvarujemo što veći prihod. Osjećam se sada ponosnim kao neko koji je otišao iz Crne Gore tamo daleko i sam došao da doprinesem nešto, da kažem, za neke nove generacije koje ne samo što će da bude kao biznis, nego edukacija, da bi mogli da se nosimo ponosno sa crnogorskom zastavom i sa Crnom Gorom, da budemo par to par sa velikim svjetskim kompanijama. To je to. Hvala vam svima još jednom i sreća svima vama kao i meni. Prijatno. 21. decembra 2015. godine svečano su potpisana prva 4 od ukupno 9 ugovora kojima su poljoprivrednim proizvođačima u Crnoj Gori dodijeljena povoljna kreditna sredstva iz Abu Dhabi fonda. Ugovore o dodjeli sredstava su u prisustvu ambasadorke Ujedinjenih Arapskih Emirata Hafse Al Ulame potpisali predstavnici kompanija Vektra Jakić, Mesopromet, Goranović i Milkraft. A svim ovim kompanijama dodijeljeno je po $3 miliona kredita kako bi razvili svoje proizvodne kapacitete. U ime Crne Gore, potpisnik ovih kredita bio je tadašnji ministar poljoprivrede Petar Ivanović. Vi ste vjerojatno primijetili da među prva 4 potpisnika imamo 3 kompanije koje dolaze iz sjevernog dijela Crne Gore. To istovremeno stvara i obavezu svih korisnika kredita, a usuđujem se reći svih građana Crne Gore i sjevernog dijela Crne Gore, da uzvrate novim radnim mjestima, većom proizvodnjom i boljom supstitucijom uvoz-izvozom. Dakle, mislim da polako privodimo kraju sve one komentare da nema ulaganja i da ulazimo u jednu novu fazu kada treba očekivati značajne rezultate. Svim potpisnicima danas, sva 4 ugovora, želim puno sreće i uspjeha u njihovom radu. Želim da im investicije se realizuju kao ladna voda, da nema nikakvih problema. Država Crna Gora je 2015. godine sa finansijskim fondom Abu Dhabija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata potpisala ugovor o povlačenju $50 miliona kredita kako bi se obezbijedilo dovoljno sredstava da se pokrene poljoprivredna proizvodnja i uloži u razvoj mahom ruralnih sredina na sjeveru zemlje. Sredstva su trebala da budu dodijeljena kompanijama kroz kreditiranje konkretnih biznis projekata. Novac je mogao da se troši za izgradnju fabrika, preradu, skladišta, kupovinu mašina i opreme, grla stoke, sadnica i rekonstrukciju postojećih postrojenja. Garanciju da će sredstva biti vraćena Arapskom razvojnom fondu dala je država. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja od 2015. do 2017. godine dodijelilo je $23 miliona ovog kredita i to za samo 9 poljoprivrednih projekata. Istraživanje koje je uradila redakcija emisije Mehanizam pokazalo je međutim da sredstva zbog niza odluka nadležnih institucija nijesu iskorišćena na način kojim bi se postigli ciljevi zbog kojih se vlada zadužila u ime građana. Ovaj povoljan kredit, koji je mogao da da veliki zamah razvoju poljoprivrede, kao što ste mogli da vidite u prethodnoj emisiji, dodjeljivalo je Ministarstvo poljoprivrede, iako je po svim pravilima time trebalo da se bavi investiciono-razvojni fond.
Zahvaljujući odlukama Ministarstva poljoprivrede, višemilionske povoljne kredite su dobile i firme čiji projekti još nijesu zaživjeli i opravdano se postavlja pitanje da li će biti u stanju da vraćaju kredite. Osim problematičnih aranžmana, novac iz Abu Dhabi fonda dobili su i uspješni domaći proizvođači koji stabilno posluju na tržištu i imaju veoma značajnu ulogu u jačanju crnogorske poljoprivrede. Ali ta činjenica ne umanjuje potencijalnu štetu zbog toga što su povoljnim kreditima sa garancijama države finansirani projekti koji nakon 3 godine ne daju rezultate. Ugovor koji smo potpisali sa Abu Dhabi razvojnim fondom u iznosu od $50 milijuna, potpisan je nakon 2 godine, rekao bih, zahtjevnih razgovora, pregovora. Bilo je te 2 godine svega i svačega, različitih političkih izjava, rasprava u parlamentu Crne Gore, informacija, dezinformacija i tako dalje. Ali mislim da smo fino, korektno izdržali sve to što su bila pobočna podmetanja i da smo, što je najvažnije, obezbidili $50 milijuna pod vrlo povoljnim uslovima. Ugovor sa Abu Dhabi fondom u ime vlade je potpisao Zoran Vukčević, direktor investiciono-razvojnog fonda, a u svojstvu svjedoka ugovor je verifikovao tadašnji ministar poljoprivrede Petar Ivanović. Uslovi koji su definisani ovim sporazumom bili su značajno povoljniji od uslova pod kojima su se proizvođači u to vrijeme mogli zadužiti kod banaka. Naime, ugovorena kamata na kredite bila je samo 2,5%, rok otplate čak 17 godina, a grejs period tokom kojeg se plaća samo kamata čak 4 godine. Sva javnosti dostupna dokumenta i odluke koje je vlada Crne Gore predvođena premijerom Milom Đukanovićem donosila do kraja avgusta 2015. godine ukazivale su na to da će o dodjeli kredita i cijeloj proceduri voditi računa IRF. Međutim, bez ikakvog obrazloženja, dugo očekivani javni poziv kompanijama da konkurišu za ova sredstva objavljuje Ministarstvo poljoprivrede. Iz ovog javnog poziva, prije svega zbog strogo propisanih uslova za konkurisanje, sve je ukazivalo na to da će krediti biti dostupni samo velikim i veoma uspješnim kompanijama. Ministar poljoprivrede Petar Ivanović i ranije je već dao objašnjenje da će od povećanja proizvodnje kod velikih kompanija korist imati i manji proizvođač. Ako sada mali poljoprivredni proizvođači nemaju kome da prodaju svoje proizvode, nastaće problem. Ali njima nismo mogli obezbediti toliko besplatnog novca. Jedini način je bio da nađemo povoljna sredstva. Dakle, ovih 50 milijuna je za velike? Da, zato su ti $50 milijuna namijenjeni velikim poljoprivrednim proizvođačima i ono što meni nikako nije jasno, kao jedan od navodno argumenata koji čujem, jeste zbog čega je malim poljoprivrednim proizvođačima koji dobijaju bespovratni novac stalo da dobiju kredit. Dakle, veliki moraju da vraćaju ovaj kredit, a mali dobijaju polovinu sredstava bespovratno. I nikako ne mogu shvatiti logiku da je bolje dobiti kredit nego dobiti 50% sredstava bespovratno. Zato mislim da je to rezultat od politizacija koje postoji ovdje u Crnoj Gori. U javnom pozivu bilo je propisano da iznos kredita može da bude najmanje $1 milion, a najviše $3 miliona. Ovaj novac je bio predviđen za namjensko trošenje, što znači da firma podnese prijavu sa detaljno razrađenim projektom i planom kako će trošiti novac. Uslov je bio da kredit može da pokrije 3/4 ukupne vrijednosti projekta, dok preostalu četvrtinu korisnik treba da obezbijedi sam. To znači da ukoliko neka kompanija dobije $3 miliona kredita, mora da uloži još $1 milion za projekat koji je procijenjen na $4 miliona. Za apliciranje za kredit od minimalnih $1 milion, korisnik je morao biti spreman da uloži oko 300.000 sopstvenih sredstava. Takav uslov u startu je eliminisao male proizvođače za koje su toliki iznosi nedostižni, iako je u javnom pozivu bilo navedeno da će kredit biti namijenjen i njima. Ono što je ukazivalo na to da će do ovih svojevrsnih podsticajnih sredstava moći da dođu samo kompanije koje ostvaruju velike profite i imaju vrlo stabilne financije je drugi uslov propisan objavljenim javnim pozivom. Iznos kredita, naime, bio je direktno uslovljen finansijskim stanjem u dijelu koji se tiče obrtnih sredstava. Obrtna sredstva predstavljaju zalihe, potraživanje i gotovinu na računu. Po pravilu se smatra da što je veći obrtni kapital,
firma je pod manjim pritiskom tržišta i sposobnija je da samostalno finansira svoje poslovanje. Upravo zbog toga, finansijski eksperti pri procjeni firme prvo gledaju bilanse i nivo obrtnog kapitala. Na osnovu toga se može procijeniti kakva je budućnost firme i koji su potencijalni problemi ili mogućnosti za razvoj. Kako je navedeno u javnom pozivu, iznos kredita treba da bude najviše 30% od trajnog obrtnog kapitala kompanije. To znači da je firma koja je htjela da aplicira za kredit od $1.000.000 morala da ima obrtna sredstva u vrijednosti od najmanje 3 miliona. Za kredit od 3 miliona kompanija je morala biti toliko finansijski jaka da u zalihama, potraživanjima i gotovini ima na raspolaganju čak $9 miliona. Prema našem istraživanju, u više pojedinačnih slučajeva Ministarstvo poljoprivrede prekršilo je sopstveni propisani uslov za sredstva koja su dodijeljena uz garancije države. Naime, u finansijskim izvještajima kompanija koje su dobile kredite od Ministarstva poljoprivrede može se jednostavnim uvidom utvrditi da 7 od ukupno 9 kompanija nije ispunjavalo ovaj uslov iz javnog poziva da dobije kredite u iznosima od $1.000.000 do $3 miliona. Kompanija Milcraft Leće, još uvijek neotvorena mljekara iz Pavinog polja, dobila je $3 miliona. Prema uslovima iz javnog poziva, trebalo je da ima obrtna sredstva u iznosu najmanje $9 miliona, a ova firma imala je svega 100.000 eura obrtnih sredstava. Kompanija IM Gradina iz Rožaja dobila je $3 miliona, što znači da je trebalo da ima obrtna sredstva u vrijednosti od $9 miliona. Ipak, ova kompanija iz Rožaja sa jednim zaposlenim imala je obrtna sredstva u iznosu od 370.000 eura. Agrocarine dobila je $2,5 miliona, što znači da je trebalo da ima $7,5 miliona obrtnih sredstava. A ova kompanija, osnovana par mjeseci prije aplikacije za kredit, prema finansijskim izvještajima firma uopšte nije imala obrtna sredstva. HM Durmitor sa Žabljaka dobila je $2 miliona, što znači da je trebalo da ima $6 miliona obrtnih sredstava, ali ova firma imala je 575.000 eura. Ekoper, fabrika vode Diva iz Šavnika, dobila je $2,5 miliona kredita, a da bi ispunila uslov za taj iznos, trebalo je da ima obrtna sredstva u vrijednosti od $7,5 miliona. Obrtna sredstva ove firme iznosila su $0,5 miliona eura. FML Nikšić, mljekara Nika, dobila je $1.200.000 kredita. Prema tome, trebalo je da ima obrtna sredstva koja vrijede najmanje $3.600.000. Godinu prije dobijanja kredita, prema finansijskom izvještaju, firma uopšte nije imala obrtna sredstva. Vektra Jakić dobila je $3 miliona kredita. Za taj iznos trebalo je da ima obrtna sredstva u vrijednosti od najmanje $9 miliona. Obrtna sredstva Vektra Jakić iznosila su $5.700.000 eura. Prema javnom pozivu koji je raspisalo ministarstvo, samo 2 kompanije ispunjavale su drugi uslov za maksimalni iznos kredita. Mesopromet Franca dobila je $3 miliona i imala je dovoljno obrtnih sredstava da bi ispunila uslov iz javnog poziva. Obrtna sredstva ove firme iznosila su $16 miliona eura. Mesna industrija Goranović dobila je $3 miliona i također je ispunjavala uslov o vrijednosti obrtnih sredstava. Obrtna sredstva kompanije Goranović iznosila su $11,5 miliona eura. Pitali smo IRF i Ministarstvo poljoprivrede da li su kompanije ispunjavale uslove o maksimalnim iznosima kredita. Iz IRF-a su nam odgovorili da oni u tom periodu nisu bili nadležni za odobravanje kredita iz ADMAS projekta. Bez obzira na to što su strogi uslovi odbili brojne kompanije i male proizvođače, novac je dodijeljen. I to u nekim slučajevima kompanijama koje su tek osnovane ili su predstavljale samo jedan od brojnih biznisa za pojedince koji su već dugi niz godina, zahvaljujući odlukama nadležnih institucija, uvećavali svoj biznis. Rekonstrukcija štale, proizvodni pogoni,
obnova stada, zapošljavanje novih radnika i izgradnja turističkih kapaciteta bili su predviđeni projektom koji je iz sredstava Abu Dhabi fonda dobio kredit od $2,5 miliona. Na mjestu nekadašnjeg poljoprivrednog giganta AD Bajo Pivljanin iz Plužina, koji je posjedovao milione kvadrata pašnjaka na obroncima Durmitora, trebalo je da se dogodi preporod farme koja je nekad imala i do 6.000 ovaca. Nosilac projekta bila je firma Agrocarine. Ova kompanija registrovana je 28. decembra 2015. godine i samo 3 mjeseca nakon toga dobila kredit od $2,5 miliona sa državnom garancijom. U ugovoru o kreditu navodi se da je prijedlog odluke da dobije novac donijet 2. decembra 2015. godine, 26 dana prije nego što je firma zvanično registrovana. Direktor firme bio je Vladimir Popović, a osnivač kompanija Carine u vlasništvu njegovog oca, poznatog podgoričkog biznismena Čedomira Popovića. Mi imamo kapacitet trenutno nekih 600 ovaca i nekih 30 goveda. Mimo toga, zemljište također na zemljištu na farmi se proizvode i ostali proizvodi kao što su krompir, šljive, šargarepa, kupusi, drugi proizvodi, te mi trenutno to plasiramo u našim hotelima i restoranima. Obzirom da smo proširili ove godine kapacitet, izuzetno su, opet kažem, značajna sredstva, pogotovo po ovako povoljnoj stopi za proširenje te primarne proizvodnje. Čedomir Popović je inače 2007. godine kupio akcije akcionarskog društva Bajo Pivljanin u opštini Plužine. 5 godina nakon kupovine pokrenut je stečaj. Prije stečaja Popović je uspio da svih 11 miliona kvadrata zemljišta i objekata uknjiži kao svojinu firme, iako je do tada ona bila samo korisnik. Popovićeva matična firma Carine, po uigranoj šemi, kupila je zemljište i objekte na javnoj licitaciji za oko 340.000 eura. Carine su imovinu platile ugovorom o poravnanju na osnovu duga od 330.000 eura koji je AD Bajo Pivljanin imalo prema carinama. Na taj način Carine su dobile imovinu u opštini Plužine i zemljište površine oko 11 miliona kvadratnih metara. Čedomir Popović je podgorički biznismen koji se prije građevinskog i ugostiteljskog biznisa bavio poljoprivredom i to veoma uspješno. Početkom 2000-ih njegov biznis je počeo ubrzano da razvija i to u sektoru građevinarstva i ugostiteljstva. Tokom privatizacije kupovao je brojna bivša društvena preduzeća i građevinske parcele da bi na taj način stekao 1000 kvadrata građevinskog zemljišta na Primorju i u Podgorici. Zbog slučaja prodaje zemljišta na starom aerodromu u Podgorici, upravo njegovoj kompaniji Carine, u toku je sudski proces protiv bivšeg gradonačelnika Miomira Mugoše. Popović nije među optuženima za taj slučaj koji je naša redakcija detaljno prikazala u serijalu Obećana zemlja, emitovanom 2015. godine. Čedomir Popović, koji je govorio za prvi serijal Mehanizma, odbio je da govori o ovom projektu. Dan prije emitovanja druge epizode, izvršni direktor Carina Vladimir Popović obratio se dopisom redakciji Mehanizma, iako smo ranije toj kompaniji slali pitanja na koja nije su odgovarali. U dopisu tvrdi da ne postoji rizik za javne finansije jer je kredit vratio 12. decembra prošle godine u cijelosti. Također navodi da investicija u Plužinama nije realizovana jer su naknadno utvrdili da je neisplativa, bar za neko vrijeme. Podsjećamo, ovaj kredit je bio namjenski i mogao se koristiti samo za investicije u poljoprivredu, što je i navedeno u ugovoru kao obaveza Agrocarina. Istraživanje koje je uradila naša redakcija pokazalo je da je firma Agrocarine tokom 2016. kada je dobila $2,5 miliona kredite iz Abu Dhabi fonda imala svega 5 eura prihoda i 5 eura rashoda. Te iste godine Čedomir Popović hvalio se kako je već uložio u farmu. Mi smo već uradili dosta dobar dio kod tih objekata gore, oko rekonstrukcije i adaptacije, povećanja stočnog fonda, poboljšanje uslova oko mliječne proizvodnje i svega toga. Naša je sama želja, s tim povećavamo kapacitete i svega da će tamo doći do povećanja broja zaposlenih ljudi. Najmanje sigurno da ako sve bude išlo po planu, odnosno moglimo i naći kvalitetne ljude, odnosno zainteresovane da rade gore, da je to sigurno neka cifra od između 20 i 30 ljudi.
Nakon što je kompanija Agrocarine dobila kredit od $2,5 miliona iz Abu Dhabi fonda u martu 2016. samo godinu i po nakon toga, kompanija je ugašena i sve obaveze su prešle na matičnu firmu Carine. Za novac koji je dobio od kredita iz Abu Dhabi fonda, $2,5 miliona, Popović je mogao da kupi preko 20.000 ovaca. Danas, međutim, nema podataka o tome koliko ima ovaca na farmi. Proizvodnja mliječnih proizvoda postoji, ali ne u mjeri koja se očekuje od projekta u koji je uloženo $2,5 miliona. Od opštine Plužine još uvijek nije tražio dozvolu za izgradnju planiranih turističkih kapaciteta, a ovo su snimci farme koje je naša redakcija napravila u više navrata tokom 2017. i 2018. godine. Dok je farma u Pišču danas praktično zaboravljena, Popović je širio svoje investicije na Primorju, pogotovo na Herceg-Novskoj rivijeri, gdje je također, kupujući na berzi akcije propalih društvenih preduzeća, došao do veoma vrijednog građevinskog zemljišta. Otkad je dobio $2,5 miliona kredita od Abu Dhabi fonda, Popović je uspio da završi rekonstrukciju hotela Park i pokrene izgradnju novog hotela na zemljištu u Kumboru, čiji je suvlasnik Srpska pravoslavna crkva. Kao garanciju da će vratiti kredit iz Abu Dhabi fonda, carine su založile zemljište koje su dobili kupovinom imovine AD Bajopivljanin. Da je Popović realizovao obećano u Plužinama, konkurent Agrocarinama danas je mogla biti mljekara Milkraft, koja je također sredstva dobila iz Abu Dhabi fonda. U ovom slučaju radilo se o kompaniji koja je sve započela od nule. Dolazimo do suštinskog pitanja, da li hoćemo u Crnoj Gori da se bavimo poslovima i da radimo ili hoćemo da se krijemo iza papira, naročito motivisan izjavama onih koji jedino što rade, to je sjede i kritikuju. Od parlamenta preko različitih opozicijnih partija naslušao se kritika zbog toga što su u Pavinom polju gradi mljekara. Evo, mljekara je tu, makar u grubim radovima, do proljeća počeće i normalno da radi, ali ne vidim nikog od kritičara. Evo, kao što vidite, izašli smo iz temelja, podigli smo objekat od 5000 kvadratnih metara, osjećam se srećnim i ponosnim. Dobro, konkretno završetak, ako nas posluži vrijeme, bit će do kraja godine završena fabrika, samim tim do kraja marta 2017. godine zvanično će izaći prvi proizvodi, da kažem, iz fabrike odavde Milkraft Leće. Pavino polje se nalazi na putu između Bijelog polja i Pljevalja. Ova dolina godinama je zaboravljena kao i većina sličnih područja na sjeveru zemlje. Bolje dane u Vraneškoj dolini najavljivala je izgradnja nove mljekare Milkraft, koja je prema obećanjima vlasnika i ministra Ivanovića trebalo da počne da radi u martu 2017. Međutim, to se ni do danas nije dogodilo. Milkraft Leće je projekat iza kojeg stoji Dragan Burić, koji je u medijima opisivan kao investitor iz Paname crnogorskog porijekla. Burić je prema podacima koje je prikupila naša redakcija vlasnik brojnih kompanija u Panami, ali i u Crnoj Gori, gdje ima i firmu GNC Adriatic koja uvozi dodatke za ishranu. Istovremeno je i konzul Crne Gore u Panami, koja je poznata kao offshore zona, u kojoj mnogi biznismeni, političari, sportisti, ali i kriminalci otvaraju fantomske firme kako bi izbjegli plaćanje poreza, prikrili svoje bogatstvo ili prali novac, što je razotkriveno u aferi Panama Papers. Ministarstvu vanjskih poslova poslali smo pitanja o tome kako je i zašto Burić odabran da bude počasni konzul Crne Gore u Panami i koja su mu zaduženja, ali odgovore, iako nam je bilo najavljeno, do danas nismo dobili. U javnosti je otvaranje mljekare Milkraft predstavljeno kao jedno od najvećih razvojnih šansi za Pavino polje. Prema planu Milkrafta, koji je Burić dostavio Ministarstvu ekonomije, da bi dobio bespovratnu podršku zbog toga što će na sjeveru otvoriti nova radna mjesta, mljekara je trebalo da počne da radi 2017. godine. U Pavinom polju bi se proizvodilo pasterizovano mlijeko, jogurti, kiselo mlijeko i pavlaka, dupli krem sir, meki punomasni sir i pudinzi od vanile i čokolade.
Proizvodit će mleko svakodnevno, naravno u 2 muže će se raditi za najveći broj krava, dok će one krave koje imaju najveću proizvodnju ići i 3. put u toku dana na mužu. Ova kompanija predviđeno zaposli oko 150 radnika, dominantno iz sjevernog dijela Crne Gore. Ono što već sada treba razmišljati jeste kako i na koji način da povećamo kvalitet, stručnu sposobnost i vještine budućih zaposlenih, jer tehnologija koja se ovdje planira neće zahtijevati ljude koji nemaju dovoljno znanja. Prema navodima iz investicionog projekta, Burić bi u početnoj fazi uložio 7 miliona eura koje bi mu se kroz profit vratile već za 4 godine. Milkraft je planirao da za 6 godina od otvaranja ukupno prihoduje 167 miliona eura. Najavljivano je da će mljekara prerađivati 60.000 litara mlijeka dnevno. To znači da bi Pavino polje postalo proizvođač veličine 1/3 nekadašnjeg beogradskog giganta PKB, koji je dnevno proizvodio samo 3 puta više, i to na 17.000 hektara ravničarske zemlje, i koji je pred nedavnu prodaju imao oko 8.000 krava muzara evropskog kvaliteta. Milkraft je planirao farmu od oko 500 grla i otkup od lokalnog stanovništva, i to na području koje je drastično manje plodno od pašnjaka i livada koje u okolini Beograda u ravnici ima PKB. Za toliku farmu u Pavinom polju bilo bi potrebno skoro 1000 hektara pašnjaka, a Milkraft posjeduje 4 hektara zemljišta u Pavinom polju. Milkraft je iz Abu Dhabi fonda dobio $3 miliona kredita sa garancijom države Crne Gore i potpisom bivšeg ministra poljoprivrede Petra Ivanovića. U aprilu 2016. godine ministar poljoprivrede Petar Ivanović u pratnji kamera postavio je kamen temeljac za, kako je najavljivano, najsavremeniju mljekaru u zemlji, koja će zaposliti 150 radnika i otvoriti farmu krava kapaciteta 500 grla. Fabrika će biti sigurno uz Božju pomoć završena prije nove godine. Ukupno ovdje će biti oko 150 radnih mjesta. Kapacitet je 60.000 kg ili 60 tona. Ukupna investicija kad se sve bude završilo preko 20 miliona. Zamislimo da smo prije 2 godine imali početak ovih radova. Zamislimo da je ovaj projekat već sada gotov, da ovdje radi 150 ljudi, koliko bismo daleko odmakli. Prema tome, ono što, nažalost, moramo da nastavimo u Crnoj Gori, to je borba između rada i nerada, i na tome uporno insistiram. Ovo je projekat koji promoviše rad, koji promoviše stvaranje. Ovdje će se stvarati nova vrijednost. Ovdje i u ostalim pogonima koji će otvoriti u Bilom polju stvarat će se ono što čini dio društvenog proizvoda, a ne ono što se dobija sjedeći kući ne radeći ništa. Farma u Pavinom polju do danas nije proradila, iako su objekti izgrađeni. Milkraft Leće ima samo 3 zaposlena. Druga Burićeva firma sličnog imena, Milkraft DOO, ima 1 zaposlenog. Milkraft Leće je tokom 2018. imala blokiran račun za iznos od 280.000 eura. Blokada je u međuvremenu uklonjena, ali firma nije imala prihode. Koliko je plan o izgradnji mljekare bio ostvariv, pokazuje i odluka vlade iz 2016. godine da sa Milkraftom raskine ugovor o subvencijama za otvaranje novih radnih mjesta. Naime, Milkraft je pokušao da iskoristi podsticajnu mjeru vlade da svakome ko otvara nova radna mjesta na sjeveru države donira po 7.000 eura po radnom mjestu. Po planu Milkrafta trebalo je da bude oko 88 zaposlenih u roku od 3 godine, i zbog toga bi Burićeva firma dobila bespovratna sredstva u iznosu od 616.000 eura. Ali ugovor je raskinut, jer Milkraft, čiji su predstavnici najavljivali ukupno ulaganje čak i do 20 miliona eura, nije dostavio garancije na iznos od samo 200.000 eura i 2 blanko mjenice u roku od 3 mjeseca. Pitali smo Ministarstvo ekonomije za detalje o raskidu ovog posla, ali odgovore također nismo dobili. U telefonskom razgovoru Burić nam je saopštio da i dalje vjeruje u svoju investiciju u Pavinom polju. Ima plan da neke posebne proizvode o kojima nije htio da nam otkrije detalje izvozi čak u Sjedinjene Američke Države i Panamu. Sredinom jeseni, kao i svi nadležni, prestao je da komunicira sa našom redakcijom, zbog čega nismo dobili priliku da nam odgovori na pitanje koliko je realno da se mliječni proizvodi iz Pavinog polja izvoze čak do Amerike i Paname, imajući u vidu troškove transporta, carine, a pogotovo činjenicu da je američka proizvodnja u toj oblasti najrazvijenija u svijetu, što znači da bi izvoz mlijeka u Ameriku bio kao izvoz nafte u Kuvajt.
Nakon što je u maju 2016. formirana vlada izbornog povjerenja, dotadašnji ministar poljoprivrede Petar Ivanović otišao je sa funkcije, ali je program dodjele Abu Dhabi kredita nastavljen. Tokom Ivanovićevog mandata dodijeljeni su i krediti kompanijama koje su poznate po proizvodnji prehrambenih proizvoda i imale su sve uslove da sredstva dobiju. Pojedine nisu ispunjavale uslov iz javnog poziva za tolike iznose, ali investirali su u nova postrojenja. U to smo se mogli uvjeriti obilaskom ovih firmi na terenu. Goranović iz Nikšića dobila je $3 miliona i prema riječima vlasnika firme Đorđija Goranovića, kredit je namjenski utrošen u povećanje proizvodnih kapaciteta. Proizvodi Goranovića također široko su dostupni na tržištu. Mesopromet iz Bijelog Polja dobio je $3 miliona. Iako je fabrika Franca pretrpjela velike gubitke zbog požara, novac od kredita je uložen u nova postrojenja za proizvodnju i preradu mesnih proizvoda. Kompanija HM Durmitor sa Žabljaka nabavila je stado Angus goveda, prvo u Crnoj Gori, i uzgaja ga na farmi na Žabljaku. Radi se o posebnoj vrsti stoke koja se hrani organski i praktično živi kao poludivlja životinja, zbog čega je ovo meso veoma ukusno, traženo i cijenjeno. HM Durmitor je od ovog kredita pokrenuo i izgradnju klanice na Žabljaku. Za taj projekat HM Durmitor je dobio $2,5 miliona. Dio kredita iz Abu Dhabi fonda trebalo je da bude dodijeljen u periodu kada je u Crnoj Gori bila vlada izbornog povjerenja. U to vrijeme nekoliko ministara su bili nestranačke ličnosti ili predstavnici opozicije. Jedan od njih je bio i Budimir Mugoša, koji je obavljao funkciju ministra poljoprivrede. Mugoša je u svojstvu ministra poljoprivrede potpisao 3 ugovora za kredite iz Abu Dhabi fonda 23. novembra 2016. godine. Od svih onih koji su imali u ime države ulogu u poslu dodjele kredita, Mugoša je jedini pristao da govori o tome za mehanizam. Kada sam ja bio ministar, došle su 3 firme su ušli u proceduru. Oni su aplicirali. Postoji tu kreditni odbor i ta dokumentacija je došla na moj sto za vrijeme dok sam bio ministar. U životu i u poslu najlakše je ne raditi ništa i onda nećete napraviti grešku i nećete odgovarati. Znači, ja kao ministar sam morao da radim svoj posao. Zbog političkih situacija, moj stav je bio da niko ne treba da trpi zbog toga, pogotovo privred. Iz dokumentacije koja je mene bila priložena, iz ugovora koji su bili na mom stolu, iz razgovora sa tim ljudima, ja sam zaključio da treba podržati ta 3 projekta. Dakle, šta ste vi imali na raspolaganju o tim firmama u trenutku kada ste trebali da odlučite o tome da li ćete potpisati ugovor? Ono što sam ja kao agronom bio, da kažem, stručan da procijenim, to je priča oko biznis planova. I to je bilo prezentovano. I ugovori koji su bili prezentovani. U preambuli ugovora piše da je dat pozitivan stav kreditnog odbora. I to je to mišljenje koje u principu vlada i državni organi su sistem u kome morate imati neko povjerenje. Ako biste sumnjali u sve i svašta, najlakše je bilo da nisam ništa potpisivao pa da ljudi izgube pola godine, što je u poslu velika stvar. Dakle, ono što je mene opredijelilo da potpišem te ugovore je između ostaloga i razgovor sa tim ljudima i to su 2 posla koji su iz moje struke. Od 3 kredita koje je potpisao Mugoša, 2 su dodijeljena kompanijama Ekoper i FML. Ove 2 firme novac su uložile u fabriku vode Diva u Šavniku, odnosno mljekaru Nika. Vlasnici ovih kompanija prihvatili su da našoj redakciji detaljno predstave svoje projekte i pokažu kako su uložili novac. Nikšićka kompanija FML u vlasništvu Tadije Šljukića za 900.000 eura 2016. godine kupila je mljekaru Nika, koju je prethodni vlasnik doveo do stečaja. Nakon toga, novi vlasnik, nikšićka firma FML, uložila je u pokretanje proizvodnje i dobila kredit iz Abu Dhabi fonda u iznosu od $1.200.000. Danas ova fabrika uspješno posluje. Ekoper je kompanija u vlasništvu Ljuba Perišića, biznismena koji ima firme u Crnoj Gori i Srbiji. Perišić je prethodno već imao fabriku vode Diva,
ali izvor koji je koristio nije imao dovoljno kapaciteta, pa je 2015. godine dobio koncesiju i za drugo vodoizvorište u opštini Šavnik. Na ovom izvoru prethodno je postojala fabrika vode Gorska, ali je otišla u stečaj. Diva je koncesiju dobila u septembru 2015. 2016. godine u novembru im je odobren kredit iz Abu Dhabi fonda od $2,5 miliona sa potpisom ministra Mugoše. Treća kompanija koja je dobila ovaj kredit sa potpisom ministra Mugoše je IM Gradina iz Rožaja. Ova firma je povezana sa Gradina Company, čiji je vlasnik Džemal Škrijelj. Kredit iz Abu Dhabi fonda u iznosu od $3 miliona dobila je IM Gradina, osnovana u avgustu 2014. godine i do danas ima samo jednog zaposlenog. Vlasnik firme je Darmin Škrijelj, sin Džemala Škrijelja, vlasnika Gradina Company. Namjena kredita je bila izgradnja nove farme za tov junadi i rekonstrukcija postojeće klanice i farme. Matična firma Gradina Company, u čijem se vlasništvu i nalazi farma i klanica u koju je trebalo da se investira, posluje sa gubicima. Račun te kompanije je tokom proteklih godinu u blokadi za iznos od 2.840.000 eura, a ima poreski dug od 440.000 eura. Od 2014. do 2017. broj zaposlenih u Gradina Company se prepolovio. Sa 22 zaposlena danas ima svega 10 radnika. Nekretnine ove firme i povezanih lica su pod hipotekama komercijalnih banaka, koje godinama unazad imaju problem sa naplatom kredita koje su odobrili za Gradina Company. Džemal Škrijelj pristao je u septembru prošle godine da se susretne sa novinarima Mehanizma i rekao da još nisu završili planiranu investiciju i da su iskoristili samo dio sredstava. Škrijelj nakon ovoga nije odgovarao na naše pozive da dođemo u Rožaje i snimimo postrojenja u koja su investirali novac od kredita sa državnom garancijom. Što se tiče mesne industrije Gradina iz Rožaja, nisam baš siguran da tu nije pravljeno nekih malverzacija, zbog čega, ili ne bih se čudio da su dokumentacija koja je priložena nije baš bila, kako bih rekao, validna ili prava. Konkretno radi se u tom slučaju o kompaniji tek osnovanoj, ne o matičnoj firmi Gradina Company koja je bila opterećena dugovima, koja je imala i hipoteke na svojoj imovini i tako dalje. Dakle, radi se o tek osnovanoj IM Gradina sa jednim zaposlenim. Upravo o tome govorim. Ali sam projekat kao projekat je meni opravdan s aspekta čovjeka koji je inženjer stočarstva, koji se bavi tom proizvodnjom, a pogotovo što imamo jedan pozitivan primjer u praksi što radi mesopromet. Mesopromet godišnje tovi veliku količinu junadi i to je jedna uspješna priča. I to je samo bila jedan preslikani model koji je definitivno po svim parametrima trebao da funkcioniše. Da li je vama neko dao mišljenje u toj dokumentaciji, firma je solventna, ima sposobnost da vraća kredit, može da posluje i tako dalje? Ja moram reći jednu stvar. Prilikom potpisanja tog ugovora, tih ugovora, ja sam konsultovao tadašnjeg mandatara, tadašnjeg potpredsjednika vlade i mandatara u isto vrijeme, jer moj lični stav, pa čak i da sam bio ministar u punom mandatu, za 4 godine izabran na izborima, ne u vladi izbornog povjerenja, da više milionske ugovore nije dobro da potpisuje ili odlučuje jedan čovjek, pa makar to bio ministar. Ja sam svoje mišljenje izneo tadašnjem mandataru, potpredsjedniku Markoviću, i posle, mislim da je to bio četvrtak, da su mene utorak, oni su imali sjednicu odbora za investicije i strana ulaganja u Crnoj Gori i oni su na osnovu dokumentacije koja im je priložena, na osnovu mog ličnog mišljenja koje sam priložio, saglasili se da treba potpisati te ugovore i da postaviti u proceduru. Jer su ti ugovori potpisani, stojali su, ja mislim, u mojoj kancelariji nekoliko dana dok nije dobijena, da kažem, ta usmena saglasnost od tadašnjeg potpredsjednika vlade. Kakva je uloga bila konkretno tog kreditnog odbora? Da li ste imali komunikaciju sa njima? Kakva je uloga bila investicionalno razvojnog fonda i kakva je uloga bila u krajnjem Abu Dhabi fonda?
Dakle, da li je do vas dolazilo mišljenje, sugestije, odluke iz Abu Dhabi fonda, iz investicionog razvojnog fonda ili tog kreditnog odbora? Ne. Ja nikad nisam imao sastanak sa kreditnim odborom. Da li znate ko je činio taj kreditni odbor? Znači, mislim su sva dokumentacija obrađivana u vrijeme dok je Petar Ivanović bio tam. Tu su bili uključeni sekretar Ministarstva poljoprivrede, kod njega je bila dokumentacija, direktor agencije za plaćanje, mislim da se sad tada je bio direktorat za agrarna plaćanje, i po operativnom programu koji je tada postojao, trebalo se budu 2 člana iz Abu Dhabi fonda. Ali ja sa njima nikad nisam imao komunikaciju. Ali možda sam više vjerovao da nas vjerovatno ne bih. Da sam danas ministar, vjerojatno bi to išlo sve drugačije. Tako da u tom dijelu možda snosim neku svoju odgovornost da je bez neke detaljne finansijske analize su potpisana ta 3. Ja znam da sam tada angažovao neke svoje prijatelje čijeg pravničkog mišljenja cijenim, da su oni pregledali ugovore, jer ipak stavljam prije svega potpis na ugovor i tu sam mogao da snosim određene pravne posljedice, da su ti ugovori dovoljno dobro sastavljeni da štite državu kao investitor. Ukoliko se poštuju. Ukoliko se poštuju. Postojalo je mnogo mehanizama da se zaštiti država i posle potpisivanja ugovora. I moj nasljednik, ministar, je uvijek mogao da nađe mehanizme da zaštiti državu ako sam ja u tom trenutku pogriješio. Ili ja da sam ostao za ministra, također prateći realizaciju tog projekta uvijek je postojao mehanizam po ugovoru. Najbolji primjer koji pokazuje kako je funkcionisao posao sa kreditima iz Abu Dhabi fonda je proces dodjele sredstava firmi Vektra Jakić iz Pljevalja. Od samog početka priče o Abu Dhabi kreditima upravo je Brkovićeva Vektra Jakić bila prvi kandidat o kojem se govorilo da je gotovo izvjesno da će dobiti kredit, i to čak 2 godine prije nego što je Abu Dhabi fond odobrio sredstva za Crnu Goru. I dok se u javnosti postavljalo pitanje kako su neke kompanije prije ostalih znale na koji način da se prijave za kredit kada nema javnog poziva, u avgustu 2014. predstavnik Vektre Milić Popović kazao je da su aplikaciju dostavili Abu Dhabi fondu preko Ministarstva poljoprivrede. Vektra Jakić je najveći koncesionar šumskog bogatstva Crne Gore i ujedno i najveći dužnik državi po osnovu plaćanja naknade za korišćenje šuma. Vektra Jakić je prva kompanija koja je aplicirala za kredit, imala spreman projekat prije raspisivanja javnog poziva i prva za koju se već u oktobru 2015. svega 2 mjeseca nakon raspisivanja javnog poziva saznalo da će dobiti kredit $3 miliona sa garancijom države. Bivši ministar poljoprivrede Petar Ivanović tokom svojeg mandata u vladi Mila Đukanovića od 2012. do 2016. godine više puta je posjećivao Vektru i govorio o sjajnoj budućnosti ove fabrike, iako je sve vrijeme Vektru pratila priča o bankrotu i stečaju, a dugovi Dragana Brkovića iz godine u godinu drastično su rasli. Plan je bio da Vektra Jakić dobije novi pogon za proizvodnju peleta. Vektra Jakić, čiji je osnivač Vektra Montenegro, već je bila u stečaju u trenutku kada je država počela da pregovara sa Abu Dhabi fondom o kreditu. Kako su odmicali pregovori o kreditu, iz godine u godinu, poreski dug Vektre Jakić se samo uvećavao i danas iznosi 8.900.000 eura. Finansijski krah ostalih Brkovićevih kompanija je kulminirao 2017. godine, kada je javni izvršitelj zaplijenio čak i vlasnički udio Dragana Brkovića u matičnoj firmi Vektra Montenegro. Na kraju 2017. godine naša redakcija je u serijalu Poreski kraj objavila podatak da nekoliko Brkovićevih kompanija državi duguje oko 17 miliona eura. I prije i nakon potpisivanja ugovora sa Vektrom u javnosti su se postavljala brojna pitanja kako kompanija sa poreskim dugovima može da dobije kredit.
Kredite iz Abu Dhabi fonda nisu dobili Bjelasica Rada, Plantaže i Fabrika vode Lipovo u vlasništvu Duška Kneževića. Za razliku od Vektre, iz koje su izašle prerađevine od drveta, zloba, podmetanja i pakost nije izašla iz glava onih koji uporno nastoje da sruše ovaj projekat. Pola godine nakon što je Vektra Jakić dobila kredit, Petar Ivanović i bivša ambasadorka Ujedinjenih Arapskih Emirata Hafsa Al Ulama posjetili su ovu kompaniju i otvorili pogon za proizvodnju peleta. Nekoliko dana kasnije u vijestima je objavljen tekst da vreće peleta koje su pokazane gostima kao proizvod Vektre Jakić nisu bile proizvedene u toj, već u drugoj peletari. U tekstu se tvrdilo da je Vektra na tuđe džakove pelete nalijepila svoj logo, jer u tom trenutku njihova proizvodnja nije bila spremna za početak. Brković je sve to demantovao, ali nije objasnio kako se na vrećama peleta, osim Vektrinog, vidi i oznaka drugog proizvođača. Skoro 4 godine nakon što je Vektra Jakić dobila kredit od $3 miliona sa državnom garancijom, peletara radi i proizvodi, ali je očito da jedva preživljava. Pored ostalog, to dokazuje i činjenica da radnici Vektre Jakić često štrajkuju zbog neisplaćenih zarada, zbog čega ih je vlasnik firme čak i tužio. Da bi mogla da isplati zarade zaposlenima, Vektra Jakić povremeno rasprodaje i imovinu. Sve to stvara veliki rizik da će kredite ove privatne kompanije vraćati građani, zato što je država za to dala garanciju. Brković je kupio korporaciju Jakić, najveće crnogorsko preduzeće drvne industrije, i dobio koncesiju na 30 godina na preko 60.000 hektara šume u kojima može da posječe 140.000 kubnih metara godišnje. Prema izvještajima Državne revizorske institucije, Uprava za šume je koncesiju dodijelila Vektri, iako je konkurentska ponuda konzorcijuma PV bila veća. Državna revizorska institucija utvrdila je i da je Vektra Jakić od vlade dobila saglasnost za korišćenje šuma prije zvaničnog osnivanja ove kompanije. Brković nije prihvatio da odgovara na pitanja naše redakcije. Vektra Montenegro je transparentna firma, nikad od države nije tražila nikakve benefite, ona je uvijek pomagala i državu i bila najuredniji poreski obveznik do uvođenja stečaja 2012. godine u Vektra sistem. Ja nemam druge domovine. Ja sam iz Podgorice pošao u Pljevlja, pošao sam u Herceg Novi, pošao sam da stvaram nove vrijednosti. I za mene je država svetinja. Dragan Brković, vlasnik korporacije Vektra, koja ima brojne firme u raznim djelatnostima i većina njih je u stečaju, ovako je govorio krajem 2018. godine na sjednici Skupštinskog odbora, koju je na njegov prijedlog sazvao upravo bivši ministar poljoprivrede Petar Ivanović. Ovdje sam namjerno jedan širi konsenzus pokušao da pozovem, da objasnimo da nismo mi crni đavoli. Jer ja imam osjećaj posljednje 4-5 godina i kad se zakuca na vrata institucija sistema, što dalje od Brkovića, što dalje od Vektre, jer izgubit ćemo za Boga političke poene. Brković je tražio da mu se oprosti dio koncesionih naknada koje im je država obračunala i za stabla koja nisu posječena. Iz Vektre Jakić naglašavaju da sa tako nepovoljnim koncesionim ugovorom ova fabrika neće moći da posluje. 500.000 kubika je u šumi, koje nije posječeno, nije prerađeno. Ako bi to transformisali po cjenovnoj politici, odnosno po zaduženjima, to je skoro 7 miliona. Gdje me država duži, a poreska pritiska da naplati, a javno mnjenje me satanizuje zbog toga. Poreska uprava ukinula je rješenje o reprogramu poreskog duga kompaniji Vektra Jakić i u februaru ove godine objavila da je počela prinudno da naplaćuje dug. Ukoliko na taj način ne budu mogli da naplate poreski dug, najavili su da će tražiti pokretanje stečaja. Danas nije poznato da li pored svih dugova Vektra vraća obaveze po ugovoru o dodjeli kredita iz Abu Dhabi fonda, jer Ministarstvo poljoprivrede i Investiciono-razvojni fond nijesu htjeli da nam odgovore na pitanja. Za kredit od $3 miliona Vektra Jakić je založila opremu fabrike. Ne morate brinuti za kompaniju Vektra Jakić na koju ste pretpostavljam mislili kad ste postavljali pitanje. Ona je dala kolateral koji nije opterećen nikakvim hipotekama bilo koje druge banke, jer da to jeste tako, budite sigurni da ne bismo ni dali kredit ovoj kompaniji. Ukoliko vi izražavate sumnju
da nije obezbiđen kolateral, nikakav problem nije, mi vas povezivamo da dođete u Ministarstvo poljoprivrede i lično se uvjerite u kompletnu dokumentaciju. Sva dokumentacija, kako za ostale, tako i za Vektru Jakić, vezana za ovaj posao, proglašena je poslovnom tajnom. Iako građani imaju pravo da znaju da li će baš oni vraćati kredite za koje je garantovala država. O tome kako nadležni podatke o kreditu od $50 miliona koji je u Crnu Goru stigao sa Bliskog istoka od jula 2017. kriju od javnosti, prikazat ćemo u narednoj epizodi serijala Poslovna tajna.